Nakon 4 dana potvrđeno 6 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od sledeće nedelje prijava stambenih zajednica za subvencije za energetsku efikasnost. Raspisan javni konkurs za kupovinu kuća na seoskom području. U Gornjem Milanovcu sutra sunčano i toplo vreme. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Dan na programu televizije Gornji Milanovac Plus. U Gornjem Milanovcu ukupno je vakcinisano 15.923 lica. Najviše Milanovčana opredelilo se za kinesku Sinopharm vakcinu, njih 10.025. Revakcinisano je 15.157 sugrađana. Posle 4 dana bez novo obolelih od COVID-19 na teritoriji Gornjomilanovačke opštine je registrovano 6 slučajeva koronavirusa, pa je ukupan broj pozitivnih u trećem piku 3.443. Prema rečima dr. Aleksandra Čivovića, vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja Gornji Milanovac, novozaražena lica su u mlađe životne dobi. Juče je u COVID ambulanti pregledano 57 pacijenata. U COVID delu opšte bolnice Gornji Milanovac hospitalizovana su 3 pacijenta i svi imaju negativan rezultat testa na prisustvo koronavirusa, naveo je u izveštaju dr. Predrag Šutić, direktor ove zdravstvene ustanove. U poslednja 24 sata nije bilo prijema, otpusta na kućno lečenje, niti transporta obolelih u druge COVID bolnice. Naredna 2 vikenda u periodu od 8 do 14 časova opšta bolnica Gornji Milanovac organizovaće preventivne specijalističke preglede za pacijente koji nisu bili u mogućnosti da dođu na redovne preglede i za one koji nemaju zdravstveno osiguranje, potvrdio je za našu televiziju dr. Dejan Trifunović, načelnik odeljenja radiologije. Na akciji će biti preduzete sve preventivne mere zaštite od koronavirusa. Tačan raspored rada službi biće objavljen sutra u vestima na televiziji Gornji Milanovac Plus kao i na GM Press portalu. Na teritoriji opštine Gornji Milanovac je u toku sprovođenje mera energetske efikasnosti u cilju smanjenja potrošnje energije, a samim tim i očuvanja životne sredine. Svođenjem energetske potrošnje na minimum postiže se i značajna novčana ušteda. Javni poziv za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske sanacije stambenih zgrada završen je juče, a komisija će nakon pregleda dostavljenih prijava odabrati izvođače koji će vršiti radove na stambenim zgradama. Konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za sprovođenje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova biće zatvoren u ponedeljak 9. avgusta. Građani konkurišu za postavljanje termičke izolacije, zamenu spoljne stolarije, nabavku i zamenu kotla na drvnu biomasu, masu ili kotla na gas. Ukupan iznos podsticajnih sredstava koja se dodeljuju realizacijom ovog konkursa je 4 miliona dinara i opredeljen je budžetom opštine Gornji Milanovac. Konkurs stambene zajednice bi trebalo da bude otvoren u toku sledeće nedelje. Tako da ovim putem pozivam stambene zajednice da se prate na sajtu opštine Gornji Milanovac preko medija informisanja i da se prijave na vreme i da obezbede potrebnu dokumentaciju za sanaciju stambenih zajednica. Što se tiče ovih subvencija, odnosno podrške vezano za energetsku efikasnost, nastavit će se i u narednom periodu, tako da ja pozivam sve da ukoliko im nije žurba i ukoliko žele da ostvare ovu vrstu podrške, da već od naredne kalendarske godine se pripreme za ovu vrstu podrške, a mi ćemo kao lokalna samouprava se truditi da povećamo iznos u skladu sa mogućnostima da izađemo u susret sa većim brojem građanstva. Subvencije će se stambenim zajednicama dodeljivati za zamenu termičkih omotača, fasada, krovne izolacije i druge radove koji se izvode na objektima kolektivnog stanovanja. Usluge privrednih subjekata koji budu odabrani za realizaciju mera namenjene su isključivo stambenim zgradama, dok građani koji žive u porodičnim kućama i u stanovima sami biraju izvođače radova i dužni su da ih završe najkasnije do 31. oktobra tekuće godine. Nakon obavljenog posla, komisija sprovodi terenski obilazak radi utvrđivanja usklađenosti izvedenih radova sa tehničkim izveštajem.
Zahtev za povraćaj sredstava mora se podneti najkasnije do 15. novembra 2021. godine. Isplata sredstava izvršiće se u roku od 45 dana od dana podnošenja zahteva. Sve potrebne informacije, osim na sajtu opštine Gornji Milanovac, mogu se dobiti u Odeljenju za urbanizam, komunalno-stambene i imovinsko-pravne poslove. Decenijama unazad sve više mladih odlazi sa sela, gradovi su sve puniji, a ruralne sredine prepuštene zaboravu i propadanju. U cilju pomoći razvoja sela i povratku mladih ljudi na seoska domaćinstva, Ministarstvo za brigu o selu 28. juna raspisalo je javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu kuće na ruralnom području. Užurbanost grada sada može da zameni seoska idila za koju država na raspolaganje stavlja 1.200.000 dinara, odnosno nešto više od 10.000 evra. Kao pomoć ruralnom razvoju, Ministarstvo za brigu o selu nedavno je raspisalo javni konkurs za nabavku kuća na seoskom području za mlade bračne parove, mlada poljoprivredna gazdinstva, kao i za sve one koji se opredele da iz gradske pređu u seosku sredinu. Što se tiče lokalne samouprave u opštini Gornji Milanovac je već počelo da se javlja izvestan broj poljoprivrednika, odnosno ljudi koji žive ili u ruralnim ili u gradskim sredinama, u smislu pružanja pravovremenih informacija vezano za uredbu za nabavku kuće, kao i uslovima za javljanje na javni poziv. Malo su specifični kriterijumi u odnosu na pozive koji su do sada bili, jer se ipak radi o nabavci investicije, odnosno nepokretnosti, tako da moraju biti ispunjeni svi uslovi što se tiče i zakona o planiranju izgradnji, nabavke tržišne vrednosti, procene tržišne vrednosti kuća koje su predmet kupovine. Zainteresovani potencijalni kupac pronađe kuću u seoskoj sredini, da pronađe prodavca, da ta kuća jeste uknjižena, da se na njoj nema nepokretnosti, da je u katastru se vodi, da je napravljena u skladu sa propisima. Maksimalan iznos te subvencije je 1.200.000 dinara, što znači da ta kuća mora zajedno sa okućnicom da bude procenjena u toj tržišnoj vrednosti. Iznosi preko toga se ne prihvataju. Na konkurs se mogu prijaviti državljani Srbije sa prebivalištem na teritoriji zemlje, mlađi od 45 godina i bez nekretnine u vlasništvu, a država će finansirati kupovinu seoskih kuća. Bespovratna sredstva se ne odnose na opremanje seoske kuće i okućnice, porez na prenos apsolutnih prava prilikom kupoprodaje, porez na imovinu, kao ni za građevinske radove za adaptaciju. Par da bi mogao da konkuriše jeste da je državljanin Republike Srbije, da živi na teritoriji Republike Srbije, da živi u gradskoj sredini i da je, na primjer, rešio da se preseli u neko selo u opštini Gornji Milanovac. Već je se par ljudi zainteresovanih javilo, baš takvog, da kažem, ispunjava takav kriterijum da su zaposleni, obrazovani intelektualci, znači akademski obrazovani, da im je posao vezan za teren, da ne moraju, znači da mogu da rade online, ne moraju da rade, da putuju, i ono što je bitno jeste da su prihvatljiva su im sela koje se nalaze blizu autoputa. Jedan od uslova konkursa je da potencijalni kupci kuće na selu nisu vlasnici ili suvlasnici nepokretnosti na teritoriji Srbije, izuzev poljoprivrednog zemljišta, i da nisu nepokretnost prodali ili poklonili u prethodnih 5 godina od dana objavljivanja javnog konkursa. Takođe, oni koji konkurišu za sredstva ne smeju biti sa prodavcem kuće u krvnom, kao ni u tazbinskom ili adoptivnom srodstvu. Rok za podnošenje prijave je od dana objavljivanja javnog konkursa do utroška budžetskih sredstava predviđenih za ovu namenu najkasnije do 1. novembra, a dokumentacija se predaje Ministarstvu za brigu o selu. Elektronski obrazac koji se predaje mora biti potpisan i od jedinice lokalne samouprave, a bespovratna sredstva će se dodeljivati, kako je istaknuto, po redosledu podnetih prijava. Danas su u poseti Gornjem Milanovcu bili organizatori muzičkog takmičenja Srbija u ritmu Evrope. Cilj ove posete je snimanje videospota i pripreme naših sugrađanki za najveće ekranizovano takmičenje u zemlji. Organizatori muzičkog programa Srbija u ritmu Evrope posetili su danas Gornji Milanovac kako bi snimili videospot za pesmu kojom će nas naše sugrađanke predstavljati na ovom takmičenju. Deca Gornjeg Milanovca bolje nego ikada. Čini mi se da su već negde treći, četvrti na SMS tabeli i da im to daje snagu
da se bore protiv dece ostala 24 grada Republike Srbije i opštine. Izuzetno su nadarene što se tiče pevanja i plesa i 5. septembra na Prvoj srpskoj televiziji u 13 časova, pa možda, boga mi, i one pobede. Za sada su one jedne od favorita Republike Srbije po SMS glasačima. Kako će ih žiri Republike Srbije oceniti i kako će ih oceniti žiri Ritma Evrope, to ćemo videti 5. septembra uživo. Slanjem SMS poruke pesma crtica 7 na broj 1557 glasajmo i podržimo naše sugrađanke. Glasanje je otvoreno od 1. avgusta 2021. godine, zaključno sa završetkom televizijskog programa na TV Prva 5. septembra. Kragujevački alternativni bend Larska održat će večeras koncert u bašti Doma kulture. Svojim masivnim zvukom i efektima ovaj kragujevački trio podsjeća na dobro poznate sastave iz 70. i 90. Floyd, Melvin, Sabbath, Nirvanu. Dodajući lični pečat u sveži, drugačiji pristup. Početak koncerta je u 20 časova, a ulaz je slobodan. Od sutra će u našem gradu na nekoliko tajnih lokacija biti postavljene klopke. Organizatori najavljuju da će se ljubitelji grafita i skejta sigurno uloviti. A o čemu je zapravo reč, pogledajmo u narednom prilogu. Gornji Milanovac odavno važi za grad festivala, a od ove godine je bogati za još jedan. U pitanju je festival muzičke umetnosti Klopka koji će se održavati od 6. do 8. avgusta. Ovaj festival okuplja mlade umetnike iz sfere ulične umetnosti, muzike, filma i fotografije. Organizatori kažu da će celokupan program biti održan na neočekivanim lokacijama, od kojih su neke još uvek tajne i ostaće neobjavljene kako bi sami posetioci tragali i aktivno se potrudili oko sadržaja koji žele. Otuda i naziv Klopka. U suštini postavili smo razne klopke po gradu pa ćemo ljude blagovremeno obaveštavati gdje će šta biti održano. Ne želimo da to zadržimo kao neku vrstu klopke. Neki smo rođeni u klopci, a neki upadamo u nju vremenom. Biće od sadržaja skate, biće opet neki murali iscrtani po gradu, biće muzički program, dolazi nam jedan ansambl iz Slovenije, drugarica Matisa Neža predvodi to, biće, sam se sjeti šta će biti, murali, skate, izložba će biti. Također, umetnici imaju u planu i postavljanje prve mobilne rampe za skateboarding u našem gradu, koja bi ujedno bila i skulptura i klupa za odmor. Ono što je interesantno je to da će se filmski deo programa održati u jednom dvorištu u Takovskoj ulici. Filmski program će biti otvoren lokalnom premijerom filma Prozor kroz prostor sad, milanovačke autorke Emilije Vučićević, za kojim sledi još jedno premijerno prikazivanje filma The Movement, mladog milanovčanina Mihajla Božovića. Pored pomenutih filmova, bit će prikazani kratki film Stefana Đorđevića Posljednja slika o ocu, kao i dva skejterska filma. Pošto se ceo festival vrti oko skate kulture, imaćemo dva skate filma. Jedan je ekipe Province, to koje je zapravo Davidov prvi projekat skejterski, a drugi je Ben Gore, to je jedan skejter iz Amerike koji pravi kratke filmove o skejterima. Tako da ceo taj filmski program je zapravo povezan sa lokalom i sa skate kulturom i naša ideja je zapravo da u našem gradu organizujemo stvari koje delimo zajednice, kultura iz Evrope, kultura iz Amerike, donosimo ovde, kao i što je naša kultura, ljudi iz Milanovca, predstavljamo nešto iz ovog grada. Sponzori ovog festivala su štamparija RP, Zvezda Helios i pizzerija Napoli. Povodom 6. avgusta, Dana rudara, rudnik olova i cinka Rudnik i kompanija Kontango predstavit će u galeriji Doma kulture Vojislav Ilić na Rudniku izložbu fotografija rudarke posvećenu ženama koje rade u srpskim rudnicima. Autor izložbe je Marija Đoković, a postavka će biti izložena do 16. avgusta 2021. godine. U Gornjem Milanovcu sutra sunčano vreme, jutarnja temperatura 14, maksimalna dnevna oko 27 stepeni Celzijusovih. Sledi još jednom pregled najvažnijih vesti koje su obeležile dan za nama. Nakon 4 dana potvrđeno 6 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od sledeće nedelje prijava stambenih zajednica za subvencije za energetsku efikasnost.
Raspisan javni konkurs za kupovinu kuća na seoskom području. U Gornjem Milanovcu sutra sunčano i toplo vreme. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Dan. Hvala na pažnji i ostanite uz nas.